Gde god da ste, stomačni problemi mogu da pokvare vaše planove. Uzbuna! Uzbuna! Probiotic poziva najbolje bakterije da se spreme za borbu protiv stomačnih tegoba. Ramona. Tu! Bifi. Tu. Helga. Tu. Prva linija odbrane protiv nevaljalih bakterija i virusa je okupljena. Probiotic kapsula je spremna za lansiranje. U borbi protiv stomačnih tegoba nema boljih junaka od Probiotic tima. Tri junaka zdravog stomaka. Probiotic Hemofarm.